Mi smo 24. septembra vratili uzajamne posjete na koje redovno idemo u Bijeljinu i Užice. U Bijeljini smo obeležavali 78. godišnjicu oslobođenja grada Bijeljine i jedna delegacija opštinskog odbora Sumnora je bila prisutna tamo i položila venac i poklonila se senima palih boraca i žrtava grada Bijeljine i oslobodiocima. Jedna delegacija je išla, gde sam i ja bio prisutan, u grad Užice, gde je prvo oslobođenje grada Užica, to je prva slobodna teritorija u tadašnjoj Evropi, 24. septembra 1941. je stvorena, oslobođeno je Užice i to je stvorena tadašnja Užička republika. Prva teritorija slobodna, ne samo Užicu, već je tu bilo i Požega i jedna velika teritorija koja je trajala do 29. novembra 1941. Još smo imali, 26. smo posjetili Jarak i položili vence tamo kada je 81. godišnjica krvavog marša Šabac, Bogatić, Jarak, Ruma, gdje su veliki broj tadašnji Mačvana utjerano u logor i mnogi su pobijeni u tom krvavom maršu i svake godine 26. se to obeležava.